Da bi pomogli u prikupljanju novčanih sredstava za četvrtu operaciju Žane Tošić iz Izvora, 17-godišnje devojčice koja boluje od cerebralne paralize, pirotski muzičari i bendovi pevaće i sviraće 27. novembra. Operaciju bi trebalo da obave ruski lekari. Inače, cena operacije je 2.500 €. Pa ovo je prva, koliko ja znam, humanitarna akcija za pomoć Žani Tošić. Ja se nadam da će se probuditi i ostali, kako muzičari, frizeri i svi građani, mame Piroćanke, jer moramo pokazati da je Pirot grad humanih ljudi, kao što već jesmo i dokazujemo ovim akcijama, i mislim da moramo da se držimo zajedno. Humanitarni koncert biće održan u motoklubu Rolling Wheels Pirot. Četvoročasovni muzički program počeće u 21 sat. Što se tiče muzičkog programa, nastupit će bendovi Vesko i Kuriri, nastupit će Rusty Strings i nastupit će Rubik Band, poznati DJ Mike Majkonski, naš animator i čovjek koji ulepšava svaki dan svim u Pirotu svojim animacijama. I nastupit će Bojana Jovanović pevačica, Milan Božić blondi i nastupit ću ja. Eto, pozivam sve građane Pirota, ukoliko imaju vremena i mogućnosti i volje da dođu 27. novembra u klub Rolling Wheels, gde se održati humanitarni koncert. Kutija za dobrovoljni prilog namenjen lečenju Žane Tošić biće postavljena ispred kluba Rolling Wheels.